Obrazovanje u Republici Hrvatskoj danas je isto kao što je bilo i prije 4 godine. Hrvatski nacionalni obrazovni standard za osnovne škole je tek u eksperimentalnoj fazi, za srednje škole nije ni započeo, a Bolonja se provodi stihijski, dakle bez stvarnih priprema. Stav HNS-a je da je obrazovanje poluga našeg razvoja, da ono u sebi sadrži zapravo silne potencijale, da je ono neka vrsta industrije i uzdičih 8 godina HNS kani povećati izdvajanja za obrazovanje, računajući privatni doprinos za dvostruko, a danas je to u Hrvatskoj više manje na onoj istoj razini gledano ukupni udio u proračunu kao što je bilo prije 4 godine, iako se ministar hvali da je to povećano za 35 ili 40%, ali jednako toliko je rastao i državni proračun, prema tome obrazovanje je danas u Hrvatskoj i financijski, i organizacijski, i po rješenjima, i po nedostatku reformi, na istom onom položaju kako je bilo i prije 4 godine. Nema onu funkciju, onu položaj kao poluga razvoja društva koji mu HNS stavlja u svojim programima.